الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Danas uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu otpočinjemo s govorom o vjerovanju sljedbenika sunneta, onih koji tvrde da slijede Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, njegove ashabe i prve zlatne generacije. A danas je takvih ogroman broj. Govorit ćemo haman pa cijeli dan o tome. Dakle, predavanja jedna druga će nadopunjavati. Danas ovo prvo predavanje govorimo o odrednicama tog vjerovanja, onog vjerovanja kojim su vjerovali Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, njegovi ashabi, i gledati da koliko možemo zaokružimo u ovom predavanju. Zatim na sljedećem narednom predavanju bit će riječi o novotarijama, jer je jedna od bitnih odrednica sljedbenika sunneta i onih koji se okupljaju oko sunneta, dakle zajednice, da govore o novotarijama, da ukazuju na novotarije. Jer novotarija nema ništa sa vjerom koja je bila za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ona vjera koja je bila u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i njegovih ashaba bit će vjera do sudnjeg dana. Ono što nije bilo u njegovo vrijeme neće nikada biti od vjere. Ono što nije bilo za vrijeme njega i njegovih ashaba od vjere, to nikada neće biti od vjere. Kao što je rekao veliki imam Medine, imam Malik, rahimehullahu ta'ala. Pa ćemo govoriti na drugom predavanju o tome, o samom značenju novotarije, podijeli novotarija dokazima iz Kur'ana, sunneta i govora prvih generacija, o pogubnosti i strogoj zabrani novotarije i govoriti o pravilima prepoznavanja novotarije. Jer mnoga djela uvode se među muslimane i pravdaju se na određeni način općenitim dokazima, nekakvim koristima, pa snimaju, pišu odgovore zašto radimo to i to, zašto radimo to i to, i na takav način zavodeći opet muslimani. Nije im dovoljno samo što su uveli, već dakle pokušavaju još da to opravdaju. Pa ćemo dakle spominjati pravila prepoznavanja novotarije. Kada poznajemo ta pravila, onda lahko možemo da kažemo ma šta oni donosili, općenite dokaze, nekakve koristi i slično, možemo reći da je to dakle novotarije, da to nema nikakve veze sa islamom. I ako stignemo dakle da završimo to na drugom predavanju, onda možda na trećem predavanju da nešto progovorimo o smjernicama, uputstvima za današnje vrijeme, vrijeme iskušenja, smutnji, kako da se vjernik i vjernica nose. Dakle, sada govorimo o akidi ehli sunneta wal džemata, vjerovanju sljedbenika sunneta i zajednice i bitnim odrednicama samih njih, osobinama samih njih, kakvi bi trebali da budu. Ta akida, ako je takva i ako je slijede kao takvu, kakvi oni trebaju biti. Ta akida, to vjerovanje neminovno mora da ostavi traga na njih. Ako tvrde da je slijede, moraju da se izgrađuju, da budu takvi i takvi. Pa vidjet ćemo, dakle, ukratko po tačkama. Zgodno je, sinoć sam rekao da ova predavanja ne mogu se pratiti tek tako lahko. Moraju se pratiti uz olovku i svesku ili na neki drugi način da se bilježe, ako želi da se nešto ponese sa ovoga mjesta. Dakle, pod samim akidetom, riječ akidet dolazi od riječi akd, rabd, čvrsta veza, ono za što se čovjek čvrsto veže, ono što treba da bude čvrsto vezano za tebe i ti, za to da se ne odvajaš od toga, ono što treba da budeš ubijeđen. Pa pod islamskom akidom, islamskim vjerovanjem, ono u što trebamo biti čvrsto ubijeđeni, ne odvajati se ni u jednom trenutku od toga,
da nas takvo vjerovanje i ubjeđenje ne napušta nikada. Dakle, čvrsto vjerovanje u Allaha Jalla Vala, njegove meleke, njegove poslanike, njegove knjige, čvrsto vjerovanje u sudnji dan, Allahu odredbu i sve ono što je došlo u Kur'an i Kerimu i vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, od vijesti o poslanicima, jeli, o nubuvetu, također jeli, o ashabima, o majkama vjernika, također moramo čvrsto vjerovati u sve to što je došlo u kitabu i sunnetu vjerodostojnom hadisu, dakle o tome što se govori. Ono na čemu su islamski učenjaci, prije svega prve generacije, imali jedinstveno mišljenje. Dakle, sve ono što potvrđuje kitab i sunnet i jednoglasan stav islamskih učenjaka, prije svega, dakle, prvih generacija. Takvo nas vjerovanje i objeđenje ne smije napuštati ni u jednom trenutku. I počesto se pod ovim akidetom spominju i druga imena, kao što vam je poznato, jel, pa se kaže tevhid, pa se kaže i'tiqad, pa se kaže šarijat, pa se kaže sunnet, dakle, sve je to jedno te isto. I poznato je onima koji su se upustili u islamske nauke, koji istražuju i traže islamsko znanje, poznato je da postoje knjige na sve jedno spomenuto ime, ako je govori dakle o ovom islamskom vjerovanju, dakle kitabu šarija, kitabu sunne, kitabu tevhid, jel i slično. Dakle, knjige su napisane i na takav način naslovljene, a govori dakle o islamskom vjerovanju, vjerovanju Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, njegovih ashaba i prvih generacija. Također, od tematike vjerovanja sljedbenika sunneta, dakle ono u što oni vjeruju i čime se trebaju opisati, što se mora naći, dakle pri njima jeste i ono što sam spomenuo, odgovor svim zabludjelim frakcijama, skupinama. Lijep, dostojan, dostojanstven, naučan odgovor, dakle svim onim zabludjelim strankama, grupacijama, jer istina mora da ostane vidljiva do sudnjega dana. Mora da se ukaže jeli na propust, na grešku, mora da se ukaže jeli na zabludu, na novotariju, i to je dakle jedna od bitnih odrednica sljedbenika sunneta i zajednice. Dakle, često se kaže ehlu sunnet wal jama'a, sljedbenici sunneta i zajednice, dakle to su oni koji se nalaze, koji se drže vjerovanja kojeg se držao Allahov poslanik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi, koji nastoje da budu na onome na čemu je bio Allahov poslanik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi, i drže se čvrsto toga, okupljaju se oko toga, ni oko čega drugoga. Okupljaju se oko onog vjerovanja na kojim je bio Allahov poslanik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi, prve generacije. Zbog toga su dakle i prozvani ehlu sunnet, sljedbenici sunneta i zajednice džemata, dakle oni koji su u zajednici, jeli, po pitanju toga, koji se drže čvrsto u zajednici takvog vjerovanja, takvog ubjeđenja. Pa od bitnih odrednica tog vjerovanja, vjerovanja sljedbenika sunneta i zajednice, jeste čistoća izvora. Dakle, mi tvrdimo da smo također sljedbenici sunneta i zajednice. Od našeg tog vjerovanja, jedna od bitnih odrednica jeste čistoća izvora, odnosno, dakle, Kur'an i sunnet. Ovo vjerovanje na kojem je bio Allahov poslanik alihi salacom, njegovi ashabi prve generacije, vjerovanje kojem težimo i mi i nastojimo da budemo i mi takvog vjerovanja, počašćeno je dakle čistim izvorom. To svoje vjerovanje crpi iz čistog izvora, odnosno iz kitaba i sunneta, iz Kur'ana i sunneta. Sva uputstva, sve smjernice po pitanju spomenutog, dakle vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala i ostalog, crpe iz Kur'ana i sunneta, niz čega jeli drugoga. Zatim, potpuna predanost Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku. Kada ovako vjerovanje crpi uputstva, smjernice iz Kur'ana i sunneta, onda se potpuno i predaju Kur'anu i sunnetu. Sve što dođe u kitabu Allahu subhanahu wa ta'ala knjizi i vjerodostojnom hadisu, sunnetu Allahu poslanika alihi salatu wasalam,
potpuno se predaju tome. Takvo je vjerovanje sljedbenika sunneta i zajednice. Što god Allah subhanahu wa ta'ala naredi u svojoj knjizi, zabrani u svojoj knjizi, Allahov poslanik alihi salatu wasalam vjerodostojno se potvrdi u njegovom sunnetu da je nešto naredio, da je nešto zabranio, da je nešto preporučio, da je nešto ukorio, oni se tome potpuno predaju. Ne ugađaju u svojoj duši, ne ugađaju u svojim prohtjevima. Već dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, i s tim je završeno. Zato što vjerovanje, i kaže se li tako vjerovanje, da se sve može dokazati na papiru, ne bi to bila vjera. Ili tako, da može sve 1 plus 1 da bude 2, ne bi više bila vjera, da vjeruješ. Vjerovanje je uglavnom sazdano na gajbu, na neviđenom. Dakle, u Kur'an i Kerimu spominje se mnogo šta nakon smrti. Mi to vidimo, ne vidimo. To je daleko od naših očiju, skriveno. To je od gajba. Ali nas, dakle, naše vjerovanje, čvrsto ubjeđenje, postiče da vjerujemo u to, da vjerujemo. Zbog toga ne možeš vjerovati u gajb osim putem Kur'ana i sunneta. Osim putem objave, vjerodostojne objave kakav je Kur'an i također ono što se potvrdi od riječi Allahovog poslanika alihi salatu sam. Zbog toga ehli sunnetu al džemace potpuno predaju kitabu i sunnetu. Vijest o tim pitanjima došla je u kitabu i sunnetu i moramo se predati tim izvorima, a ne na kakvim drugim jeli, ljudima, riječima njihovim i slično. I ova vjera, ovo ubjeđenje, ovo vjerovanje slaže se i sa ljudskom prirodom, ljudskom fitrom, ne dolazi sa nečim što je nemoguće. Možda ponekad dođe u ovom vjerovanju, upravo dakle spomenuti primjeri, spomene se nešto što čovjek teško prihvata. Običan čovjek koji na ulici kada bi mu rekao teško bi prihvatio, ali vjernik čvrstog ubjeđenja bez imalo dvojbe to prihvata. Dakle, možda dolazi sa nečim što je teško prihvatiti, ali nikako nemoguće. Ali nikako nemoguće. Kaburski azab, ili tako kad se čovjek spusti u kabur, zagrne se, ljudi odlaze sa kabura, dolaze mu dva meleka i ispituju ga. U to vjeruju vjernici. U to vjeruju vjernici. Nimalo se ne dvome. Došlo je u vjerodostojnom hadisu. Slično kao što je bilo kada se desio događaj Isra i Mirađa. Ili tako? I Allahov poslanik alihi salacom došao i obznanio šta mu se desilo i nevjernice ismijavali s njim. Poneki i od vjernika su posumnjali u to. Međutim, bilo je onih koji su sigurno rekli to se desilo Allahom poslaniku alihi salacom jer mi vjerujemo u mnogo, mnogo veće stvari. Mi mu vjerujemo da mu dolazi objava iznad sedmog neba, da mu se spušta. Sa veće udaljenosti da mu dolazi objava. U tako malom djeliću vremena, prevaliti tako veliku udaljenost, tada je bilo teško za prihvatiti, je li tako? Ali je ih čvrst iman podstaknuo da povjeruju u to. Dakle, došlo je vjerovanje s tim, ali nije nemoguće. Možda je bilo tada teško prihvatiti, vjernicima nimalo, nevjernicima svakako, jel da je bilo teško, nisu mogli da to prihvate nikako, vjernici su jeli prihvatili iman čvrstih je natjerao na to, ali nije dakle nemoguće. Vidimo danas dakle da u tom djeliću vremena vrlo lako se može jeli prevaliti ta udaljenost. Također, od bitnih odrednica ovog vjerovanja sljedbenika sunneta i zajednice jeste čvrsta veza sa Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam, prvim generacijama i velikim imamima. Sve ono što je spomenuto u ovom vjerovanju, u ovom akidetu sljedbenika sunneta i zajednice ima svoj sened, ima svoj lanac do Allahovog poslanika alihi salatu wasalam ili ashaba, tabiina, tabi tabiina, velikih imama. Ništa u ovom vjerovanju nije zasnovano, ništa nije spomenuto, a da nije rekao Allah ili rekao Allahov poslanika alihi salatu wasalam ili su to rekle prve generacije. I na nama je upravo, dakle, koji tvrdimo da slijedimo sunnet, ono na čemu je bio Allahov poslanik alihi salacom, njegovi ashabi, da se držimo toga čvrsto, da se ostavimo svakog drugog govora. I upravo sve druge zabludjele frakcije, kada ih pitaš,
za njihove stavove, na čemu su utemeljeni, govore i nemaju seneda, nemaju lanca, ne seže im, dakle, taj lanac do prvih generacija. Zatim, ovo vjerovanje je lahko i jasno, dakle, potpuno lahko i jasno za vjernike koji se prepuste i predaju Allahove riječi, riječima Allahovog poslanika alejhiselam. Allah tako rekao Allahov poslanik alejhiselam i završeno. Nemam se ja šta upuštati svojim razumom, je li to moguće ili nije moguće, je li to baš tako, može li nekako drugačije. Allah rekao i gotovo. Allah je upravo objavio knjigu i poslao poslanika Muhammeda alihi salatu sam da nam pojasni kako trebamo vjerovati i zašto da ja sada izmišljam nešto novo. Allah je u svojoj knjizi objavio sve što nam je potrebno i još da nam bude jasnije poslao svoga poslanika Muhammeda alihi salatu sam da nam pojasni. I u knjizi ama baš ništa nije izostavljeno. I također u sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu sam ništa nije izostavljeno. Ma farratna fil kitabi min šej. Bilo je dovoljno po pravilima arapskog jezika da se kaže ma farratna fil kitabi šej en. Mi u knjizi nismo ništa izostavili. Ali Allah subhanahu wa ta'ala potvrđuje ma farratna fil kitabi min šej. Mi u knjizi ama baš ništa nismo izostavili. Sve smo pojasnili. Sve što ti je potrebno na ovom dunjaluku mi smo pojasnili. Pa također, kako prenose ashabi i kažu, nije otišao Allahov poslanik alihi salatu wasalam sa ovog dunjaluka sve dok nas nije obavijestio o svemu. Pa čak i onoj ptici koja se kreće na nebesima. Ako je govorio ashabima o tome, zar da ih ne obavijesti o halalu i haramu, zar da ih ne obavijesti o itikadu, o objeđenju kojeg moraju nositi u svojim srcima, zasigurno je sve pojašnjeno. Drži se toga, bit ćeš smiren. Biće ti sve lahko, bit će ti sve jasno. Ako ne prihvatiš se toga, budeš tražio negdje drugo, budeš udovoljavao, imao nekakve svoje stavove, pa pokušao da udovoljiš svojim stavovima, pa budeš tražio govore ovoga ili onoga, to je glupost, to je ludost. Drži se riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, drži se riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, kao što je bilo spomenuto i kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj poznatoj inuniji, el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu, qala sahabatu hum ulil irfani, mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatun bayna ar-rasuli wa bayna qawli fulani. Znanje ono što kaže Allah, što kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, što kažu ashabi tumačeći Allahov govor, jer su oni prisustvovali objavi Kur'ana i tumačeći riječi Allahovog poslanika alihi salatu sam, nije mudrost ama baš nikakva, već je ludost, glupost, suludost da se prihvatiš riječi nekoga drugog, a ostaviš se riječi poslanika. I onaj koji bude tako postupao, njegov život će biti ispunjen tegobama, nedaćama, rastrešenosti, uznemirenosti, zasigurno. Stoga je ovo vjerovanje sljedbenika sunneta i zajednice sigurno od kontradiktornosti. Nema kontradiktornosti. Zašto? Zato što dolazi od jednog jedinog. Kur'an i sunnet objavljeni su od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemoguće je da u Kur'anu ima nešto kontradiktorno. Nemoguće je da u sunnetu ima nešto kontradiktorno. Kontradiktorno je u ljudskim umovima. A u objavi, čistoj objavi, nema ništa kontradiktorno. To što ti nisi shvatio kako treba, to što ti nisi vratio taj kuranski ajet i taj hadis naučenije, zbog toga je kontradiktorno kod tebe. Kao što je rekao veliki islamski učenjak Ebu Bekr Muhammed ibn Huzeyme, rahimahullahu ta'ala, koji je preselio 310. godine po hijri, kaže, ako neko nađe dva vjerodostojna, kontradiktorna hadisa, neka mi dođe s njima, ja ću mu pojasniti da oni nisu kontradiktorni. Nema dva vjerodostojna hadisa da se potvrdi da su vjerodostojni hadisi, a da su kontradiktorni jedan drugom. Toga nema. A prije hadisa svakako nema kontradiktornih ajeta. Već jedan ajet nadopunjuje drugi, pojašnjava drugi. Isto tako hadis nadopunjuje, pojašnjava drugi. Zato, jeli nema kontradiktornosti, nema nedoumice. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala je rekao da je ovaj Kur'an وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا, da je ovaj Kur'an od nekoga drugog, ne od Allaha, u njemu bi pronašli mnoge kontradiktornosti, ali od jednog jedinog. Allaha جَلَّ وَعَلَا, zato nema kontradiktornosti. Također, trebamo shvatiti ovo i prihvatiti i držati se. Ovo vjerovanje je sveobuhvatno vjerovanje. Nema ništa da mu nedostaje.
Nema ništa da nije spomenuto. Sveobuhvatno je. Pa zbog čega tražiš? Zbog čega uvodiš? Zbog čega ostavljaš? Allah subhanahu wa ta'ala upotpunio svoju vjeru. Jedan od zadnjih kuranskih ajeta, kao što vam je dobro poznato, treći ajet sure Al-Maide je objavljen. Al-Jawme ekmeltu lekum dinekum wa etmentu alikum ni'meti wa raditu lekum al-Islame dina. Danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Kada je nešto potpuno, upotpunjeno, nema potrebe ni za čim više. Naprotiv, ako je nešto upotpunjeno, ukoliko se nešto ubaci u to potpuno, uvede, neminovno mora izaći nešto iz toga. Jel' tako? Kada imamo čašu punu uvrhom, što god da ubaciš u čašu, nešto mora da izađe iz čaše. I to se svakodnevno dešava među muslimanima. Nažalost, svakodnevno. Ništa nisu uveli, a da nešto iz čistog vjerovanja nisu odbacili. A kažu selef, kad se bude tako uvodilo i to ogrezni kod ljudi, dakle, čvrsto se, jeli, u korijeni među ljudima, onaj sunnet se nikada više neće vratiti do sudnjega dana. El jevme kmeltu lekom dinekom, danas sam vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama upotpunio. Sa upotpunjavanjem vjere i sadržanjem vjere je i Allaha blagodat prema nama upotpunjena. Pa hoćeš da ti Allah subhanahu wa ta'ala upotpuni svoju blagodat prema tebi, drži se takve potpune vjere. A koja je njegova najveća blagodat? Koja je najveća blagodat da vjernik i vjernica uživaju? Ha? Ha? Dalje stoji u ajtu. A iz drugih kur'anskih ajeta nam je poznato. Kada Allah subhanahu wa ta'ala opisuje, ili u suri Taube, kada opisuje džennetska uživanja, na kraju tih uživanja kaže وَرِدْوَانُ مِنَ اللَّهِ أَكْبَرُ Allahu zadovoljstvo veće od svega toga. Zato Allah kaže وَرَدِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامِ دِينَ I zadovoljan sam da vam, zašto sam odvojio namjerno, el-islam, ovakav, poseban, određen, upotpunjen islam bude vjera. Ni sa kakvim drugim islamom Allah nije zadovoljan. Zadovoljan sa onakvim kako ga je objavio svome poslaniku Muhammedu alejhi selam, s potpunim. S takvom vjerom, prakticiranjem takve vjere postiže se Allahovo zadovoljstvo. Dodavanjem, oduzimanjem, zbog svojih prohtjeva, ugađanjem svojim prohtjevima, svojim strastima, ne postiže se Allahovo zadovoljstvo. Nije džaba Allah to objavio. To treba nama. Allah je zbog nas sve to objavio, propise postavio. Ništa nam nije propisao da to nije u našu korist. Ništa nam nije zabranio. Opet, dakle, zabranio je zbog štete jeli nama. I onaj, dakle, ko se bude pridržavao ovakve vjere, i ovakva vjera je postojana, bit će, dakle, trajna do sudnjega dana. I oni koji se budu pridržavali ovakve vjere, zasigurno i oni će biti u svakom vremenu. Allah dželle vala se obavezao, jeli tako, da će čuvati svoju knjigu. A knjiga, Allah subhanahu wa ta'ala, riječ je izvor ovog vjerovanja. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Zasigurno mi smo objavili ovu knjigu i zasigurno mi ćemo lahafidhun. Zasigurno mi ćemo je čuvati. Mi ćemo čuvati Kur'an, čuvati sunnet. A to su izvori ovog vjerovanja. Ovako vjerovanje sljedbenika sunneta, na kojem je bio Allahov poslanik alihi salusem, njegovi ashabi ostaće do sudnjega dana. I uvijek će postojati u svakom vremenu skupina koja praktikuje ovo vjerovanje, koji se bori za ovo vjerovanje, koji promiče ovo vjerovanje, koji brani ovo vjerovanje, odgovaraju drugima i ukazuju na, dakle, neispravnost vjerovanja drugih. Kao što je došlo ili u hadisu, neće prestati u mome ummetu postojati skupina koja će biti vahirina alel haq, koji će biti vidljivi, jasno vidljivi na istini. Na istini iz kitaba i sunneta, koja se nalazi u kitabu i sunnetu, nalazit će se i pri njima, sve dok im nastupi sudnji dan. Neće im ništa nauditi oni koji se okrenu od njih, oni koji ih budu prezirali, ukazivali na njih, upozoravali na njih, njima neće ništa nauditi sve dok se budu držali kitaba i sunneta. Jel? Zasigurno ovako vjerovanje, razlog je i pomoći, i pobjede, i uspjeha, i ponosa, i ugleda. Ko se bude držao? Nemojte misliti što nas omalovažavaju, napadaju, pljuvaju mnogi.
da pitate i da malo pogledate s njihove strane, vidjeli biste kako su uznemireni, kako su strašljivi. Znaju dobro. Ono na čemu se oni nalaze, znaju dobro da nemaju sene, da nemaju lanca do Allahove knjige, niti Allahovog poslanika alejhi, nego je izmišljeno na nekakvim snovima, na nekakvim hikajama, na nekakvim pričama, a to spram kitaba i sunneta lahko odlazi, pada, u prah i pepeo se raspršava. Znaju dobro da ono što god radimo, što god govorimo, znaju dobro da ima utemeljenja u kitabu i sunnetu. Ništa ne kažemo, ništa ne uradimo, a da nije rekao Allah, da nije naredio Allah, da nije zabranio Allah ili Allahov poslanik alejhi selam. Zato zasigurno istinski ponos, istinski ugled, istinski život, pobjeda jeste u slijedjenju kitaba i sunneta, slijedjenju ovakvog vjerovanja. Nemojmo, braćo draga moja, misliti da istinski život, život tijela, da svoj život ispunimo i prohabamo i provedemo u tjelesnom uživanju. To nije istinski život. Da imaš milijone i milijone, vile i dvorce, da imaš žena, najljepše žene na dunjaluku, da se nalaze kod tebe, da svaki dan za svaki obrok jedeš najljepšu hranu, ali srce ti nemirno, uznemireno, srce ti nije čisto, ništa ti to neće vrijediti. Bićeš potrgan, vidimo. Upravo te prve države, napredne države, najveći broj samoubistava je kod njih. Nijedan poslanik, pa i Muhammed alejhiselam prije njega, nije došao da popravlja ljude po pitanju dunjaluka, po pitanju imetka, po pitanju kako da odgoje svoja tijela, svoje izglede, kako da se uljepšaju. Nije došao nijedan da im pokaže kako će sijati, kako će proizvesti ovo ili ono. Sve jedan od njih je došao samo zbog popravka srca. Popravka ljudskih srca. Sve jedan od njih. Jer ljudsko srce, ukoliko bude čisto, čovjeku će jedino koristiti sutra na sudnjem danu. Imetak, porodica, ništa čovjeku neće koristiti. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana ništa neće koristiti niti imetak, niti potomstvo, koristit će samo čisto srce onome koji dođe s njim pred svoga gospodara. Samo će čisto srce koristiti. Zbog toga sve jedan poslanik alejhiselam dolazio je s tim da popravlja ljudska srca. Sve se kreće, sretan i nesretan život kreće se oko ljudskog srca. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhiselam, doista, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Doista u ljudskom tijelu postoji jedan organ, ako je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo, ako je on ispravan, ispravno je cijelo tijelo, ako je ono pokvareno, iskvareno, iskvareno, bolesno će biti cijelo tijelo. Ala wa hiya al qalb, zar to nije srce? Zar to nije srce? Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Doista oni koji vjeruju i čija se srca smiruju sa spomenom Allaha subhanahu wa ta'ala. Doista se ljudska srca smiruju samo sa spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne smiruju se ljudska srca sa imetkom. Sa imetkom se smiruju džepovi i računi i oči se zasite, ali srce ne. Sa lijepom, prelijepom hranom se smiruje stomak, srce ne. Srce ima svoju posebnu hranu, a to je spominjanje Allaha dželle ve ala, vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala ispravno, odazivanje Allaha subhanahu wa ta'ala naredbama, udovoljavanjem Allahu subhanahu wa ta'ala. To je ono čime se srca smiruju. Zato zasigurno nemojmo gledati nikada takvim očima, da ukoliko ne živim lijepo, ukoliko nemam lijepo auto, lijepu kuću, mnogo imetka, da sam ponižen. Ne. Gledaj, zato su došle brojne smjernice. Kako da čovjek bude sretan na dunjaluku? Došle su brojne smjernice upravo ovom vjerovanju. Od Allahovog poslanika, alihi salatu, sam je došlo. Ne gledaj u one koji su iznad tebe po pitanju dunjaluka, već gledaj u one koji su ispod tebe. Tako ćete najviše i najbolje vrednovati Allahove blagodati koje su vam date. Kada vas da gledaš onog koji je imućniji od tebe, nikada nećeš biti smiren. Kao što je rekao jedan mudrac, kaže, otišao sam na putovanje sa
imućnim ljudima, a kaže, nikako se nisam osjećao fino. Pogledam u njega bolja jahalica nego moja. On njegovo odijelo ljepše, izvadi više para. Nikako ja nisam bio, ali kaže, kad sam otišao sa fukarom, sa siromasima, ja najimućni, kako sam se lijepo osjećao. Zato gledaju one koji su ispod tebe. Gledaju one koji su ispod tebe. Nemoj da žališ to što imaš, ne znam, iz 90-ih godina auto proleti pored tebe, BMW, Ajkula proleti, šestica, sedmica, pored tebe proleti, ti kako on odlazi, ti uzdišeš za njim. Nemoj. Pogledaj na drugu stranu, ima ljudi koji nemaju auta, koji idu pješke. Ima ljudi koji idu s jednom nogom, a druga je štaka. Ima ljudi koji idu na kolicima. Budi zahvalan Allahu dželle veala na toj blagodati koju uživaš. Nažalost, mi ne primijetimo blagodati koje nam je Allah dao sve dok ne vidimo one kojima su te blagodati uskraćene. Stoga, dakle, zasigurno istinski ponos jeste u vjerovanju ehli sunnata val džemata. Dakle, ugled, ponos, uspjeh, spas. Zatim ovo vjerovanje poziva ka zajednici, ka džematu. Evo, dakle, i kaže se ehlu sunnet val džemat. Poziva, dakle, ka zajednici, ka ujedinjenju muslimana. Zašto? Zato što brojni kur'anski ajeti pozivaju ka tome. Allah subhanahu wa ta'ala u brojnim kur'anskim ajetima poziva na ujedinjenje, na držanje u zajednici, čvrsto vezivanje svih muslimana u zajednicu, život u zajednici, u džematu. I Allahov poslanik alihi sallam također, sinoć je bio govor o tome. Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje cijepanje, podvajanje, čak u kur'anskim ajetima kaže da ne budemo poput mušrika, onih koji su svoju vjeru podijelili u stranke, svaka stranka zadovoljna s onim što ispovijeda. Pogledajte s čim Allah subhanahu wa ta'ala poredi. One koji cijepaju svoju vjeru i koji se razjelaze od svoje vjere. Pa mi koji vjerujemo u kitab i sunnet i oni su nam izvori naše vjere i potpuno se predajemo i mi onda moramo težiti ujedinjenju. Ujedinjenju, dakle, muslimana. I zasigurno ko bude vjerovao ovakvim vjerovanjem bit će spašen od svakog lutanja. Dakle, ova vjera, u njoj je sve pojašnjeno, sve je pojednostavljeno, sve je, dakle, lahko i zasigurno, dakle, spriječava svoje sljedbenike da lutaju, da tumaraju, jeli, pošto im je sve pojašnjeno jeli, i dostavljeno. Stoga su, dakle, i smireni sljedbenici ehli sunneta val džamata. I zasigurno ova vjera, ovako vjerovanje postiče svoje vjernike i na lijepo ponašanje. Dakle, neodvojivo je lijepo ponašanje od ispravnog vjerovanja. Ispravno vjerovanje i lijepo ponašanje, obhođenje, prije svega prema Allahu subhanahu wa ta'ala, zatim prema drugim ljudima, neodvojivo je. Brojni su kur'anski ajeti u kojima se naređuje vjerovanje, obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, nikoga drugog mimo njega, zatim lijepo obhođenje prema njegovim robovima. Brojni su kur'anski ajeti. Tako brojni da su islamski učenjaci rekli da ove dvije stvari, ova dva ibadeta su vezani jedan za drugi. Nemoguće je da postoje jedan bez drugoga. Nemoguće je da budu primljeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala jedan bez drugoga. Da tvrdiš da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, odričeš se svih drugih, a da prema drugim ljudima, Allahovim robovima, nedolično se ponašaš, to je nemoguće. Jedno je uslovljeno drugim. Neće biti ibadet primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, sve dok se ne budeš lijepo obhodio, ponašao i prema njegovim robovima. I također brojni su hadisi Allahov poslanika alihi salatu. Ittaqillah hajfa ma kunt. Boj se Allaha gdje god bio. Nakon što učiniš loše djelo, ako te šeitan navede, pa učiniš loše djelo, učini dobro djelo, pa će dobro djelo ga pobrisati. Wa khaliqi an-nas bi khuluqin hasan. I obhodi se s ljudima na najljepši način. I brojni drugi hadisi. Dakle, ovako vjerovanje zasigurno, ovako iz kitaba, sunneta, pojašnjeno, do u detalje, ništa nije izostavljeno, rješenje za svaki problem u kojim se nađemo. Sigurno. Zbog toga, opet ponavljam, nema potrebe da muslimani traže nekakvu drugu vjeru. Da muslimani kroje sebi nekakvu drugu vjeru. Neka se vrate na vjerovanje
sazdano na kitabu i sunnetu bit će dovoljno za sve njihove probleme, sve njihova rješenja. Zasigurno ni jedan musliman, muslimanka neće se naći u situaciji da se u toj situaciji nije našao Allahov poslanik alejhi selam. Allah ga je poslao i u tom vremenu u kojem je živio dao mu je da se nađe u mnogim situacijama u kojima se nalazimo i mi. Dao ga je da se mi podučimo na njegovom primjeru kada se nađemo u takvoj situaciji, da ne lutamo, da imamo rješenje. Pa vam je poznato čak kako da spomni veliki islamski autoritet Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u Zadul Ma'adu kod govora o seđdi sehva. Kod govora o seđdi sehva, mnogi naši kažu sehvi seđda, tako. Sehvi seđda nije ispravno. Seđda sehva. Sehvi seđda je greška zbog seđde. Samo jedan je napravio grešku zbog seđde. Pa se kaže seđda sehva. Seđda zbog propusta. Seđda zbog greške. Dakle, seđda sehva, a ne sehvi seđda. Kada govori o tom propisu, i spominju, jeli učenjaci hadise, poznato, jeli, prenešeno je dosta hadisa u kojima se spominje, dakle, propust da je Allahov poslanik alihi salatu sam zaboravio, pa je klanjao umjesto 4 rekata podne, klanjao je 2 rekata. Pa mu je rečeno da je klanjao 2 rekata nakon što se uvjerio, klanjao još 2. Pa je umjesto 4 rekata ikindije klanjao 3, pa jedne prilike klanjao 5. Dakle, dešavale se te situacije. Pa kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, poslanik alihi salatu sam nije pogriješio. Onaj koji kaže da je pogriješio, on je pogriješio. Poslanik alihi salatu sam nije pogriješio, već je to Allaha mudrost. Allah je to dao da se mi podučimo na njegovom primjeru. Kako da postupimo kada se to nama desi? Dakle, zasigurno u ovakvom vjerovanju imamo rješenje za sve naše probleme, za sve naše nedoumice, za sva naša pitanja. Problem je kod nas što mi ne tražimo odgovor gdje treba, što se mi ne obraćamo onome koji poznaje kitab i sunnet, onome kome se trebamo obratiti, već gledamo prije svega možda da udovoljimo svome nefsu, svojim prohtjevima, svojim strastima, već unaprijed priželjkujemo takav odgovor, upakujemo svoje pitanje da bismo dobili odgovor koji nama odgovara. I zato se i nalazimo u ovakvom stanju podijeljenosti, pocijepanosti i slično. Dakle, ukratko na brzinu, kakvi trebamo da budemo mi? Dakle, ovo je nešto bilo o našem vjerovanju, neke odrednice. Dakle, mi trebali bismo se ograničavati na Kur'an i sunnet. Na Kur'an i sunnet kao izvore vjere. Na Kur'an i sunnet, dakle, i svakako iđma. Dakle, jednoglasno mišljenje islamskih učenjaka, ashaba, jeli pa nadalje, ono oko čega oni su imali jedinstveno mišljenje, a i oni su to zasigurno, jeli, sklopili na osnovu Kur'ana i sunneta. Dakle, moramo se ograničiti na Kur'an i sunnet. I uzeti govor, sinoć je bilo, je li tako, jedno veliko pravilo, da mi, ehli sunnet vel džamat, uzimamo istinu od koga god istina dođe. Istina koja je sazdana na kitabu i sunnetu, koja ima svoje uporište u Kur'anu i sunnetu, mi uzimamo od koga god ona dođe. I od koga god nam dođu riječi, rekao ovaj, ima istine, prihvata se ta istina, ima utemeljenja u Kur'anu i sunnetu, mi smo obavezni da to prihvatimo. Jer se na takav način odazivamo Kur'anu i sunnetu. Ukoliko u njegovom govoru ima nešto što je istina, nešto što nije istina, uz dužno poštovanje uzima se ono što je istina, ono što nije istina se ostavlja. Neće se zbog toga što je rekao iz određenih razloga, pogriješio, nije znao, rekao dakle nešto što nije istina, što nešto nema dakle potkrepljenja u kitabu i sunnetu, neće se zbog toga čovjek pljuvati, omalovažavati ili podaštavati, odbacivati, ignorisati, što je danas postao luksuz, krizrati, odbacivati dakle od sebe, ne. Tražiti opravdanje, je li slično, ali prihvatati samo ono, uzeti i raditi samo ono za što postoji dokaz u Kur'anu i sunnetu. Kao što je rekao veliki imam Medine, imam Malik, kullu kelamin minhu dul kabuli wa minhu mardudun siva ar rasuli. Od svakog čovjeka se uzima i odbacuje osim od poslanika. Od poslanika Muhammed alihi salatu sam sve se uzimalo. Od svih drugih koji dođu nakon njega, uzima se i odbacuje. Uzima se ono što se slaže sa sunnetom Allahov poslanika alihi salam, odbacuje se ono što se ne slaže. I poznato vam je da su veliki islamski učenjaci pisali djela.
spominjali propuste, greške velikih imama, velikih učenjaka i tražili im opravdanja. Tražili im opravdanja, ali se nisu povodili u tim stavovima u kojima su oni pogriješili. Pa slično kao i tamo drugo, da se potpuno predamo tome, da nemamo mi izbora. Ako nam dođe kuranski ajet, dođe nam vjerodostojna hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i kaže nam se tako, nijedan vjernik, nijedna vjernica, ako žele da budu takvi, nemaju pravo da poslije postupaju kako oni hoće. Ako dođe jasan kuranski tekst, jasan vjerodostojan hadis po nekom pitanju, ja, ti, peti, deseti, ukoliko želimo biti vjernici, nemamo pravo poslije da postupamo po svome nahođenju. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, ni jedan vjernik, došlo je وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ, neodređeno, dakle sve jedan, ni jedan vjernik, ni jedna vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupi. إنما كان قول المؤمنين إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Samo su riječi vjernika kada se pozovu Allahu i poslaniku da im presude u nečemu, da kažu čuli smo i pokorili smo se. To samo vjernici kažu. Ovo je osobina vjernika, a ne ima neko koji kaže drugačije. Biće onako kako ja kažem, ne kako kaže Allah i poslanik. Ne, to vjernik ne smije reći. Kada Allah i njegov poslanik nešto kažu, završeno je. Čuli smo, zato je došlo, čuli smo i pokorili smo se, gotovo, završeno. Ne čujemo i pokoramo se danas, sutra možda ne. Već čuli smo i pokorili smo se i stavljena je tačka na to pitanje. Zatim, moramo slijediti te šerijatske tekstove, a ne uvoditi nešto novo. Dakle, bitna odrednica sljedbenika sunneta i zajednice jeste da slijede Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ashabe prve zlatne generacije, velike učenjake i imame, slijede ono što je bilo dovoljno njima, dovoljno i nama. Kao što kaže veliki imam Auza'i, slijedi, ne uvodi. Tamo gdje su oni stali prije tebe, koji su živjeli prije tebe, zlatne generacije, ashabi, tamo gdje su oni stali, nisu govorili o tome, ne govori niti, stani ti. Ono što su oni rekli, reci i ti. Ono što je bilo dovoljno njima, dovoljno i tebi, sigurno. Allah je bolan za ashabe, rekao radijallahu anhu wa radu'an. Radijallahu anhu wa radu'an. Na mnogim mjestima. Allah je zadovoljan njima i oni su zadovoljni njime. Nije to tek tako lahko se postiglo. Allah je zadovoljan njima, da Allah bude zadovoljan njima. Nije su tek tako lahko. Pa zar da mi okrećemo se prema nekome drugom, i slušamo nekoga drugog i pratimo nekoga drugog šta čini, šta govori, a nećemo da slušamo njih, da iščitavamo njihov život, njihovu biografiju, na prvom mjestu Allahovog poslanika alejhi selam pa nadalje, jer je za njih rekao Allah da je zadovoljan njima. Pa želimo li mi zadovoljstvo? Kako da ne? Allahovo zadovoljstvo najveća blagodat, učili smo. Ali ne može se tek tako lahko postići, osim onako kao što je rekao imam Malik rahimehullahu ta'ala, također ono neće se popraviti završnica ovog umeta, mi smo završnica, neće se popraviti završnica ovog umeta osim onako kako se popravila prethodnica, kako se prvi popravili, zadnji se neće popraviti sigurno, osim na onakav način kako se popravljali prvi. Dakle, trebamo slijediti, ništa ne uvoditi. Ne ići ispred Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Poznati su vam, je li tako? Prvi ajeti sure Al-Hudžurat, opasni ajeti. Čitamo ih. Ali naša mahana, ne zastajemo i ne razmišljamo tim kur'anskim ajetima. Ja ihal ladine amenu, la tuqaddimu bejne jede illahi wa rasuli. Wattakullah, inna Allahe sami'un alim. O vjernici, bojte se Allaha, ne idite ispred Allaha i njegovog poslanika. Bojite se Allaha, doista Allah subhanahu wa ta'ala sve čuje i sve vidi. Zna sve i čuje vas. Ne idite, ne govorite vi ako nije rekao Allah, ako nije rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ja ayyuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Nemojte dizati svoje glasove iznad
glasa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Svakako u tadašnje vrijeme, ali i u sadašnje vrijeme, nemoj da izdižeš svoj stav iznad propisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. A brojni li su ti koji pogriješe, pa pravdaju opet svoju grešku, koji uvedu novotariju, pa pravdaju novotariju. Hoće da ugode narodu lažući na Allahovog poslanika, la ilaha illallah, i to je ljubav prema poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam. Uvode novotarije, znaju da je ta novotarija i slično uvedene 400 godina nakon Allahovog poslanika Muhammeda alihi salam. I još izmišljaju hadise, čućete ako Bog da na sljedećem predavanju da se čovjek osmuči, ne zna više šta bi, da li bi plakao ili se smijao. Kakve su samo hadise i laži izmišljali na Allahovog poslanika alihi salatu salam. I takve novotarije uveli. I zna se ko je uveo 400 godina nakon smrti Allahovog poslanika alihi salatu sam uvedena je ta novotarija. Uveli je Fatimije, Šije, Ubejdijun, koji su govorili za svoje vladare. Šite lama ša'e fil akdaru fahkum fa antel wahidul kaharu. Ti su uveli ono što danas maltene svi muslimani slijede. Koji su govorili svojim vladarima, poželi bit će ono što ti poželiš. A ne ono što je zapisano u kaderu. Sudi, ti si onaj jedini, onaj kome se sve počinjava. To su govorili svojim vladarima. I oni su uveli ne jedan, već 6 mevluda u godini. Za svoga vladara, za Allahovog poslanika, Muhammeda alihi salatu wasalam, za Aliju, za Fatimu, za Hasana, Huseina i za svoga vladara. 400 godina nakon Allahovog poslanika, Muhammeda alihi salatu wasalam, uveli su ovi otpadnici od Allahove vjere. I muslimani slijede ih to. I još izmišljaju hadise, lažu na Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. I to je ljubav. Zato Allah kaže, en tahbeta amalukum, da vaša djela ne budu uništena, da vi to i nasjetite. Dižete svoj glas iznad glasa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Svoj stav iznad stava, iznad propisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Čuvajte se toga dobro. Nemojte se odnositi spram Allahovog poslanika alihi salatu sam njegovih riječi kao što se odnosite jedan spram drugog. Kao što riječi od svoga brata hoćeš prihvat, nećeš prihvat, imaš pravo. Ali kada su riječi Allahovog poslanika alihi salatu sam, nemaš izbora, moraš da prihvatiš. Ako ne budeš, onda očekuj da tvoja djela budu poništena. A možda i ne, možda i ne primijetiš. Zatim, od bitnih odrednica sljedbenika sunneta i zajednice jeste briga za Kur'anom i hadisom. Briga za Kur'anom i hadisom. Nemoguće je da tvrdimo, da slijedimo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i odabrane generacije, zlatne generacije, ne čitamo Kur'an, ne proučavamo Kur'an, ne hifzamo Kur'an, ne isčitavamo hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, ne proučavamo hadise, ne pamtimo hadise. Nemoguće. Moramo da brinemo o Kur'anu i o hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Također, sve što argumentujemo, argumentujemo iz Kur'ana i sunneta. Iz Kur'ana i sunneta. Ili govorima islamskih učenjaka u kojima se prepoznaju šerijatski tekstovi. Dakle, ponekad čovjek govori Kur'anom i sunnetom, ne citira Kur'an i sunnet, ali prepoznaje se u njegovim riječima Kur'an i sunnet. Zatim, sljedbenici sunneta i zajednice, ehlu sunnet val džemat, nemaju nekog alima, nekog imama, nekog učenjaka kojeg svetkuju. Uzimaju od njega sve, što god kaže. Kakav on stav zastupa, svi zastupaju. Mako on bio, nemaju, izuzev poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam. Što je on rekao, što je on naredio, što je on zabranio, to kažemo, to naređujemo, to zabranjujemo. Niko drugi, kogod dođe nakon njega, nema nakon Allahovog poslanika alihi salatu sam bezgrišnog čovjeka. Mora da pogriši. I upravo zbog toga se dakle takav i u potpunosti ali ne prihvata. Zatim, sljedbenici sunneta i zajednice najviše i poznaju Allahovog poslanika alihi salatu. Dakle, bit će ovih tački koje su kod nas upitne, škakljive. Koliko poznajemo Allahovog poslanika alihi salatu? Tvrdimo da ga volimo. Lahko je tvrditi, jer se to nalazi ovdje ili ovdje. A skriveno je ovdje. Niko ne može da otvori pa da vidi doista volimo li ga ili ne. Tvrdimo da ga volimo, ali postoje pokazatelji. Koliko poznajemo život Allahovog poslanika alihi salatu wasalam?
Koliko njegov životopis, biografiju, evo imamo knjiga mnogo prevedenih, napisanih, koliko čitamo u svojim porodicama, koliko naše supruge, naša djeca poznaju njegov životopis. Drugi zabludjeli o svojim imamima znaju sve, od kad ustane do kad legne, cijeli njegov dan, život, sve znaju. Mi ne znamo o svome imamu, vođi Muhammedu alihi salacom, haman pa skoro ništa. Dakle, nemoguće je da budemo, da tvrdimo da smo sljedbenici sunneta i zajednice, a da ne poznajemo njegov život, jer naš život mora da bude građen onako kako je bio, jeli, i Allahov poslanik alihi salacom svoj život gradio. Nastojimo da potpuno uđemo u vjeru. Od odrednica sljedbenika sunneta i zajednice jeste da nastoje da uđu potpuno u vjeru. Što god saznaju od vjere, nastoje da to praktikuju. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: ja juhel ledina amenu dhulu fisil mikafe. O vjernici, uđite u vjeru potpuno. Uđite u vjeru potpuno. Što god je došlo u Allahove knjizi, što god je došlo u sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, moramo nastojati to praktikovati. Moramo nastojati to praktikovati, makar jedan put ako je riječ o preporučenim stvarima, ako je riječ o obaveznim stvarima, nema pogovora. To se mora činiti. Jel? Zatim, veliku pažnju moramo pridavati selefu salihom, dakle našim prvacima, prethodnim generacijama. Prethodnim generacijama, ne prošlim generacijama. Kad se kaže prošle generacije, to je ono što je prošlo. Jel? Ne, kaže se prethodnim generacijama. Kad se kaže prethodni, onda one su ispred nas također. Iako su bile prije nas, također su ispred nas. Prethodnim generacijama moramo pridavati veliku pažnju. Pogotovo dakle oni koji argumentiraju, argumentiraju određene stavove, to također jeli, zahtjeva da poznaju jeli, govore, fetve prethodnika prvih generacija. Zatim bitna odrednica sljedbenika sunneta i zajednice jeste kada govore o nekom pitanju da skupe sve šerijatske tekstove na jedno mjesto. Kada govore o nekom pitanju, jeste da skupe sve šerijatske tekstove iz Kur'ana, vjerodostojnog hadisa na jedno mjesto i sa tako svim skupljenim tekstovima dadnu odgovor. Jer ukoliko bi uzeli jedan tekst iz Kur'ana ili hadisa, dali odgovor, možda bi pogriješili. Kao što rekao, jedan tekst nadopunjuje drugi, pojašnjava drugi. Također, kod sljedbenika sunneta i zajednice nalazi se i znanje i ibadet. Sljedbenici sunneta, oni koji tvrde da slijede sunnet Allahovog poslanika alihi salacom, njegovi ashaba prvih generacija, oni i uče, traže znanje i rade po tom znanju. Nisu poput onih koji samo znaju, a ne rade, niti poput onih koji rade, a ne znaju, rade, izmišljaju od sebe. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala te dvije skupine upozorio na kraju sure Al-Fatiha. Na kraju sure Al-Fatiha, jedni su, jel tako, zalutali, a drugi su prizvali na sebe Allahu subhanahu wa ta'ala sržbu zbog svojih postupaka. Imali su znanje, nisu radili po tom znanju. A drugi su zalutali, nisu tražili znanje, pa su izmišljali od sebe i zbog toga su zalutali. Sljedbenici sunneta i zajednice muslimani moraju dakle da uče i da rade po tom znanju. Budu li samo tražili znanje, ne budu li radili po tom znanju, to će biti samo dokaz protiv njih. To će biti samo dokaz protiv njih, kao što je došlo u brojnim šerijskim tekstovima. Također, od bitnih odrednica jeste i da se sljedbenici ehli sunneta čvrsto oslanjaju na Allaha subhanahu wa ta'ala, ali i rade, poduzimaju sve sebebe. Ukoliko treba nešto da ostvarim u svome životu, nalazim rješenje u Kur'anu i sunnetu i treba da posegnem za činjenjem tih dijela da bi došao do tog svog cilja, radim, ali se i čvrsto oslanem na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne samo da se čvrsto oslanem na Allaha i Allah će dati. Ne. Brojni su šerijatski tekstovi u kojima je spojen i rad i vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala, oslanac u Allaha subhanahu wa ta'ala. Naprotiv, kada se vratimo na definiciju oslanca tevekula, čvrstog oslanca na Allaha subhanahu wa ta'ala, vidjet ćemo da ta definicija obuhvata rad. Rad po sebebima, razlozima, jeli, koji dovode do ostvarenja tog cilja. Zato prelijepo kaže islamski učenjak Ibn Qayyim kada govori o osloncu. Koliki treba biti oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala, čvrst, i da čovjek uradi od sebe što je u mogućnosti. Kaže, kada bi čovjeku bilo naređeno da ukloni brdo, i on se čvrsto oslonuo na Allaha subhanahu wa ta'ala i krene shodno svojim mogućnostima da ga ukloni, uklon će ga. Ne želi on bukvalno da kaže, već kaže, što god se ispred čovjeka ispriječi,
I ima rješenje kako da to otklone od sebe. I čvrsto se oslone na Allaha subhanahu wa ta'ala i posegne, dakle, za tim putevima, za tim načinima da prevaziđe to, taj problem, sigurno će ga i prevaziđi. Sigurno. Pa nalazimo u kuranskim ajetima i životopisima ranijih vjerovjesnika, poslanika, čovjek sa strane koji nije vjernik, koji nije ubijeđen u te tekstove, rekao bi, ne, nije to moguće. Pa nalazimo Ibrahima, alihi wa nabina, salatu wasalam, kako biva bačen u vatru, ili tako, koja se ložila mjesec dana, pripremala za njega, on pratio vatru. I kada je bio bačen, rekao je, hasbunallah, wa ni'mal vekil, dovoljan je nama Allah. I divan je on zaštitnik i pomagač. Pa vidimo Musa, alihi salatu wasalam, izlazi sa svojim narodom, bježi od tiranina, od zulumčara, od taguta, faraona. A on dolazi u pojedinim predanjima, stoji sa ogromnom vojskom, sa 600.000 vojnika, koji je bio poznat, po čemu je poznat. Skidanju glava. Pa je došao do mora sa svojim sledbenicima. Pa kažu, inna le mudrakun, gotovo je, stignuti smo. Dolazi faraon. Kaže, kella, inna ma je rabbi, nikako, sa mnom je moj gospodar. On će me uputiti na pravi put. Ja sam mu radio što sam mogao. Ja više ne mogu. Ja sam uradio i čvrsto se oslonuo i sav svoj život počinio njemu, dao njemu. Zar da me Allah ostavi? Nikako. On će me uputi na pravi put. Pa kažu mu fesiri, nije ni završio se jehdin, on će me uputi na pravi put, a da Allah nije rekao, udari svojim štapom po moru. Pa je udario i more se rascijepilo. Dakle, sljedbenici su one taj zajednice i uče i rade i čvrsto se oslanjaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. I milostivi su i blagi, ali isto tako i strogi i grubi. Ne dakle samo da su milostivi prema svakom, jeli blagi prema svakom, u svakom slučaju, na svakom mjestu, prema svakoj osobi, nikada grubi, nikada žestoki, što god im se reklo, što god im se prigovorilo, što god od svetinja pred njima se pljuvalo i psovalo, njima sve jedno, ne. Dakle, ima mjesto kada su milostivi i blagi, ima mjesto kada su grubi, jeli žestoki. Također, pravednost, jedna od bitnih naših odlika koja moraju krasiti, koja mora krasiti sve jednog sljedbenika sunneta i zajednice, jeste da je pravedan. Kada radi, kada govori, da je pravedan. Makar to bilo na njegovu štetu. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. Kada govorite, pravedno govorite. Budite pravedni, makar to bilo na štetu vaših najbližih. Kada govoriš, moraš da govoriš pravedno. Budite pravedni svjedoci radi Allaha subhanahu wa ta'ala ili drugi kuranski ajeti. Također, emanet, povjerenje, pogotovo u dostavljanju vjere, u pojašnjavanju vjere, emanet. Sjedbenici sunneta i zajednice nikako se ne smije desiti da spominju od prvih generacija ono što njima odgovara u dotičnom vremenu, opravdavaju svoje stavove, pa uzimaju pola reda, ta polovica reda opravdava njihovo, jeli, mišljenje, njihov stav, da pročitaju do kraja rečenicu, bilo bi drugačije. Na jednoj stranici fetvi šejhul islama ibn Tejmije nalaze, jeli, za opravdanje za svoj stav da okrenu drugu stranicu, ne bi našli takav stav. Kao što mnogi znaju čitati Fethul Bari od Ibn Hadžara kao najbolji komentar, najopširniji komentar na Buharin Sahih, gdje Hafiz Ibn Hadžar iznosi mišljenja drugi. I šejhul islam Tejmije zna često iznositi mišljenja drugi u svojim fetvama. I onda na kraju odreže i podvuče, kaže, ovo je ispravno. I kaže, pogledajte što kaže Hafiz Ibn Hadžar u Fethul Bari. Pogledajte što kaže šejhul islam Tejmije u svojim fetvama. On spominje i govore drugi. To nisu njegove riječi. Ne, rekao šejhul islam Tejmije u svojim fetvama. Ne. Sljedbenici sunneta i zajednice moraju da budu pravedni. Moraju, dakle, da imaju emaneta u dostavljanju, u prenošenju. Makar to bilo na njihovu štetu. Jer svi mi moramo tražiti istinu. Hak. Ma od koga ona došla? Od onoga ko se tebi ne sviđa. Dođu riječi istine. Obaveza ti je prihvatiti. Hak dolazi s njegove strane. Imam Šafija je rekao, kamo sreće da istina dođe s druge strane, da ne dolazi s moje strane. Kad god bi raspravljao, diskutovao, volio bi da istina dođe s druge strane. Kaže, zašto? Zato što sam ja odmah na početku diskusije odlučio da ću prihvatiti istinu, ma od koga ona dođe. Ne znam je li onaj drugi. Možda onaj drugi će samo prihvatiti ako dođe s njegove strane. Zato bi ja i volio da dođe s njegove strane. I on će prihvatiti i ja ću
prihvatiti. Takvi trebamo, dakle, da budemo. Zatim, umjerenost, sredina, bitna osobina koja krasi sljedbenike sunneta i zajednice. I Allah dželle ve ala je rekao: "Ve kedalike džalnakum ummeten vasata." Mi smo vas učinili središnjom, umjerenom zajednicom. Kao što je islam sredina između svih drugih vjera, isto tako ehlu sunnet vol džamat, sljedbenici sunneta i zajednice su sredina između svih drugih ili zalutalih pravaca. Nema razilaženja u osnovama vjere. Sljedbenici sunneta i zajednice ne razilaze se ili u osnovama vjere. Također ne raspravljaju se u vjeri. Ostavljaju rasprave u vjeri, jer rasprava u vjeri, dobro nam je poznato, da dovodi do cijepanja, podvajanja, udaljavanja srca, zatim udaljavanja tijela, mržnje, izbjegavanja, jeli i slično, a Kur'an i sunnet pozivaju upravo na suprotno, na zbližavanje, ujedinjenje i slično. I postoje brojni jeli šerijetski tekstovi koji nas upozoravaju na raspravu jeli i diskusije u vjeri. Zatim, kao što rekoh, nastojanje okupljanja oko jedne riječi, međutim, dakle, nije uvijek, jel? Je uvijek. Već, dakle, postoje principi, postoje osnove. Pa se često kaže tevhidul kelime ala kelimeti tevhid. Tevhidul kelime ala kelimeti tevhid. Ujedinjenje riječi oko riječi tevhida. Ujedinjenje riječi svih muslimana oko riječi tevhida. Oko istinskog obožavanja samo Allaha subhanahu wa ta'ala i slijedjenja samo Muhammeda alaihi salatu wasalam. Dakle, muslimani se trebaju okupiti oko toga. Lijepog su ponašanja, kao što rekao, nemoguće je da čovjek tvrdi da ispravno vjeruje, da obožava samo Allaha subhanahu wa ta'ala, da slijedi samo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, a da nije lijepog ponašanja. Naprotiv, u njegovom životu vidjet ćemo, dakle, da je bio ispunjen lijepim ponašanjem prema svakom. To ne znači da se dodvoravao, da se umiljavao ovom ili onome, ne. Lijepo se ophodio prema svakome da bi dostavio vjeru do njega. Također, sljedbenici sunneta i zajednice pozivaju Allahom poslaniku alihi salatu wasalam. Nemoguće da kažu mi vjerujemo i dovoljno. Mi vjerujemo kako treba i sjedimo, nije nas briga za druge, ne. Dakle, poznato nam je dobro, sadržina sure Al-Asr ukazuje na to da moramo pozivati, moramo preporučivati istinu drugima, moramo pozivati na istinu druge. Al-Asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasav bil haq wa tawasav bis sabr. Tako mi vremena svi ljudi su na gubitku, svi ljudi su osuđeni na propast, osim onih koji vjeruju, koji čine dobra djela, dobrim djelima dokazuju svoj iman, i koji preporučuju jedni drugima istinu i koji preporučuju jedni drugima strpljenje. Dakle, nemoguće je bez poziva Allahu subhanahu wa ta'ala da čovjek se spasi sutra na ahiretu. Pozivaj shodno svojim mogućnostima. Prvo kreni od svojih. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. I upozoravaj svoje, jeli bližnje, jeli kao što je Ibrahim alihi wa nabina salatu wa salam pošao od svoga babe, ili tako? I mnogi od nas, svi mi se trebamo ugledati na njega. I svim vjerovjesnicima nakon njega je bilo naređeno da se ugledaju na njega. I zato nije mali broj sura u kojima se spominje kazivanje o Ibrahimu. Koliko sura? Kur'anski sura govori o Ibrahimu. 25. Kur'anski sura govori o Ibrahimu. Pa čitamo. Kroz Kur'an, kada čitamo Kur'an, da nailazimo na primjer Ibrahima, tako često, da se povedemo za njim. Jel? I prejasno nam je rečeno u suri Yusuf: "Kul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabani." Reci o Muhammede: "Ovo je moj put na kojem pozivam Allahu." Na kojem pozivam Allahu, ne pozivam odmoru, ljenčarenju i ostalo, ne, već pozivam Allahu jasno sa znanjem ja i onaj koji me slijedi. Ja i onaj koji me slijedi. Ako tvrdimo da slijedimo Allahovog poslanika Muhammeda alihi salatu sam, da se okupljamo oko njegovog sunneta, onda moramo da pozivamo shodno svojim mogućnostima, koliko smo u mogućnostima i druge ka tome. I mnogo je tih odrednica, jeli, mislim da je dovoljno da se zadržimo na spomenutim. Dakle, prijatelju i neprijatelju uspostavljaju i prekidaju veze samo na osnovama vjere,
ne proglašavaju nevjernicima jedni druge, novotarima jedni druge, osim dakle oni koji zaslužuju da budu prozvani takvim, za koje postoji dokaz iz Kitaba i Sunneta, kao što je rekao Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj Nuniji, el kufru haqqu Allahi wa haqqu rasulihi bin nasi jesputu la bi qavli fulani, faman kana rabbul alamine wa abduhu kad kefarahu fatake dhul kufrani. Kufr, propisivanje kufra, iznošenje kufra nad nekim je Allahov pravo, pravo Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Bin nasi jethbut, sa jasnim, čvrstim, vjerodostojnim dokazom se utvrđuje, ne po riječima ovoga ili onoga, pa koga su Allah i njegov poslanik, Muhammed alihi salatu wasalam, proglasili nevjernikom, on je jeli nevjernik. Čuvaju svoja srca, svoje jezike, odgovara o ashabima, prvim generacijama, govore samo najljepše. Smireni su od lutanja, tumaranja, kontradiktornosti, dobro provjeravaju sve vijesti, ne žure sa osudama, već dakle provjeravaju vijesti. Ja juhaledina amenu in džajkum fasikum bi nebein fetebejenu, o vjernici, ako vam dođe kakav fasik, nepovjerljiv čovjek sa nekakvom bitnom viješću, vi je provjerite, ispitajte, da ne biste poslije nekome učinili nažao, pa se poslije zbog toga kajali. Provjeravaju vijesti, pa kada utvrde da je vijest pouzdana, onda imaju lijepo mišljenje o svome bratu za koga je vezana ta vijest. Imaju lijepo mišljenje, ne osuđuju ga odmah, pa mu traže opravdanje, pa i 70 opravdanja. Pa se boje Allaha subhanahu wa ta'ala da ne iznesu propis na njega. Boje se da će pogriješiti. Prvo pripreme odgovor svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, zbog čega su nešto rekli, zbog čega su nešto uradili. Svoje mišljenje, svoj stav, svoju osudu čiste daleko od svih prohtjeva, strasti. Takvi su sljedbenici sunneta i zajednice. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas sve okupi oko Allahove riječi, Kur'an i Kerima i sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i prvih generacija, da ih čitamo, razumijevamo onako kako su ih razumijevale prve generacije. Da nas učini smirenim, daleko od svakog tumaranja na dunjalku, da nas učini brižnim za čuvanjem Kur'ana i sunneta, da se zadovoljimo time, da ne uvodimo nikakve novotarije u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, jer Allah dželle veala time je zagarantovao svoje zadovoljstvo onima koji budu slijedili islam onakav islam kakav je objavljen njegovom poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam. Allah dželle veala molim da učini mene i vas, moje i vaše roditelje i sve vjernike, muslimane i muslimanke takve.